Pirotsko pozorište i ove godine je među nagrađenima na Festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić. Nagrada je dodeljena Patriku Laziću i Mileni De Polo za uspostavljanje inovativnih pristupa u njihovom autorskom projektu predstavi Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice. Lazić je pored režije bio zadužen i za scenografiju i izbor muzike, dok je Milena De Polo radila dramaturgiju. Drago nam je da smo uopšte učestvovali na Joakimu, znači ipak je to, kao što znate, festival sa selekcijom, znači ne može svako da ode, mi smo bili u toj zvaničnoj selekciji i eto, ponovo smo dobili jednu nagradu, kako smo odigrali, kako nas je publika prihvatila, to se videli po aplauzima i po onome što smo imali na okruglom stolu, tako da sam ja stvarno prezadovoljan kompletnom tom našom pojavom na festivalu. Ovaj komad je društveno angažovan, bavi se problemom samoubistva u adolescenciji. Postavlja brojna pitanja i ne nudi jednoznačne odgovore. Gradimir Filipović, direktor Narodnog pozorišta Pirot, kaže da je nagrađena i pohvaljena hrabrost hvatanja u koštac sa tom temom i njenim scenskim postavljanjem. I on je tu da malo izazove neke emocije, da naznačite neke probleme, nismo tu da to rešamo, ali eto, otprilike je to i rečeno na okruglom stolu za tu neku našu hrabrost i mi stvarno duži niz godina radimo predstave koje su vrlo, angažovane, vrlo zahtevne i to se i prepoznaje. Tako da evo, učestvujemo na ovim festivalima, ne samo na Joakimu, vi znate da smo mi bili na raznim festivalima, čak i međunarodnim. Na 58. festivalu Joakim Vujić najviše nagrada pobralo je Kraljevačko pozorište, koje je učestvovalo sa predstavom Crna ovca. Nagrađeni su pored ostalog za najbolju dramsku predstavu u celini, najbolju režiju, scenografiju, a posebne nagrade dobili su i glumci ovog teatra. Nagrade su dodeljene i Knjaževsko-srpskom teatru Kragujevac, Leskovačkom pozorištu i Kraljevačkom i Šabačkom za koprodukcijsku predstavu.